onda kod dece koja su mentalno retardirana, recimo kod debila, se razvoj, nivo razvijenosti svih ovih funkcija je niži u odnosu na normalnu decu. S tim da kod endogenih debila bi sve ovo bilo ujednačeno, ali na jednom nižem nivou, dok bi, znači, to bi bilo endogeni, ili takozvani harmonični, a kod egzogenih, odnosno neharmoničnih, bi to sada bilo, znači, neujednačeno, pa bi, na primjer, govor, na primjer, bio više oštećen nego, na primjer, motorika, inteligencija ili, na primjer, osjećanja, znači, već bi tu postojala jedna neujednačenost, ali su u celini te intelektualne sposobnosti niže. Sad, kod ovih parcijalnih disharmonija se može raditi samo o tome da se pojedina od funkcija, recimo, ako je to samo govor, znači samo govor, u oblasti govora dete zaostaje, znači, znate šta je, kakav je govor disfazičnog deteta, dok su i motorika, i inteligencija, i osjećanja te dece manje više na nivou uzrasta. Znači, to bi bila razvojna disfazija. Ako bi se radilo o zaostajanju ili neujednačenosti pretežno u oblasti motorike, onda bi govorili o razvojnoj, znači motorika, o razvojnoj dispraksiji. Dok ako bi to zaostajanje bilo pretežno u kognitivnoj, znači u saznajnoj oblasti, onda bi govorili, znači, o razvojnoj disgnozi, tu na primjer spadaju razvojne disleksije, razvojne diskalkulije. Dok, da sad to ovako klasično predstavimo, kod razvojnih disharmonija bi svaki od ovih celina ličnosti bio neujednačen, ne samo što bi kasni u odnosu na očekivani za uzrast, nego je i u okviru te celine ta funkcija, znači, neujednačena. Znači, na taj način mi imamo potpuno jednu ovako, što kaže, celinu koja je sada neharmonična, koja je neujednačena i koja ne omogućava detetu da se u socijalnom polju angažuje na jedan određen način. Ovom, recimo, detetu oligofrenom je, bez obzira na to, znači da ipak postoji izvesni razvojni potencijal, znači da deca imaju sposobnost da unutar tih svojih celina napreduju, da sazrevaju. Recimo, ovo je dosta značajno u odnosu na neke druge, recimo na decu koja su oligofrena i koje znamo da je taj razvojni potencijal i on isto postoji, ali znači, ima jednu jasnu, da tako kažemo, granicu. Ovdje ta granica nije unapred određena i unapred data. Znači, postoji taj razvojni potencijal. Sad, ono što je značajno, to je razlika ovih opštih razvojnih disharmonija u odnosu na takozvane pervazivne poremećaje razvoja. Pervazivni poremećaji razvoja su pojam koji se sreće prvi put u američkoj klasifikaciji psihijatrijskih oboljenja, tamo je 1980. godine, to je ona bila zvana DSM-3, sad je već ona napredovala, pa postoji njena revizija, pa čak i neke četvrto izdanje toga. Ali znači tamo u tom trećem izdanju iz 80. godine se prvi put... A ja imam nešto. Imam prekid. Nego da sam dodate načivu da nešto. A ne, imam nešto. Imam nešto. Ne sebi. Imam nešto. Ajde tražim. Ajde malo. Samo njegova modulacija glasa, intonacija i tako da su izražene običaje. Tu. Tražite, bravo,
Znači možete ga ostaviti tako da on je tako u stanju da se tako igra sam za sebe, ne traži što kaže drugoga, da se pravi ono što ide iz njega, znate, onako kao što rade recimo i autistična deca, vi znate kako da autistična deca budu fascinirana sa nečim i da se, što kaže, razumu nešto što istinite, što nema veze sa pravom realnošću. Sad je ono što dosta razlikuje ovu djecu njega, možda još više one koje ćete vidjeti, znate, jeste da recimo on može iz te takve situacije da se izvuče, drugim rečima, može da se uspostavi kontakt, ako vi nađete načina kako to da uradite, znate, i posle duže vremena, I posebno zadovoljstvo da je predstavljam gospođa Tanja Weissman od London i da predstavim našата zemlja, koja što su своето учество на ова наше советување, на овој наш семинар и допринесе за успешно реализирање на програмата комплетна која што ни е замислена. Таа денеска ни зборува за системот на образованието, разврстувањето и програмите за работа со ментално ретардирани лица во Велика Британија. Мислам дека тоа ќе биде едно наше ново сознание, едно наше ново видување, заради тоа што системот во Велика Британија и системот во нашата земја се многу разликуваат, што се однесува до образование, тоа ќе биде и тема. Јас сам молам. Со помош на I would like to begin by saying thank you to everybody for inviting me to Skopje. Ви благодарам на сите што ме повикавте да дојдам во Скопје. It is my first visit to Macedonia. Ова е моја прва посета на Македонија. And although I have been very busy at the symposium here, и иако бев многу зафатена за време на семинарот овде, I'm hoping to see a little bit of Skopje before I go home on Се Tuesday. надевам дека ќе го видам Скопје пред да си одам во вторник. I'd like to begin by introducing myself again. My name is Tanya Weissman. И сакала да се представам повторно пред вас, моето име е Тања Вајсман. The reason I tell you my name again Причината за која што повторно ви го кажувам моето име, го дале мојот живот, and the second thing was my name. а второто нешто моето име. I've had my name all my life Моето име го имам цел живот and I've always been called Tanya. и секогаш ме викале Тања. Every child has the right to have a name, Секој дете има право да има свое име. and sometimes that is perhaps something we forget when we're working with profoundly handicapped children. И тоа е некогаш нешто што го забораваме кога работиме со најтешката ментална ретардација. The first thing to start. А нивното име е една од првите работи со кои што почнувате. If we look at the historical naming of children, Ако гледате на именувањето на децата низ историјата, we come up against vocabulary which is very archaic,